Pred jubilarnu 15. sezonu Minimaxi Lige sastanak sa koordinatorima ovog veoma uspešnog projekta u Kragujevcu je imao direktor Marijan Meničanin. Ova sezona biće bogatija za još 4 mesta koja su se u ovu priču uključila, pa će se takmičenje najmlađih fudbalera odvijati u 24 različite sredine. Meni je drago što se po prvi put pojavljuju gradovi u nekim geografski i fudbalski, da tako kažem, nekim sredinama koje nisu udarne, da tako kažem, kad se gleda Srbija u celini. Tako da ove godine imamo kandidate za organizatore, ljude iz Kladova, iz Leskovca i to je nešto što mene raduje. Zato što je tamo daleko teže nešto organizovati nego u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu ili nekom većem gradu ili manji broj i dece, ali eto, interesovanje postoji i mislim da je Minimaxi Liga i po tome kao promoter dečijeg fudbala vrlo značajna i da ima korisnu ulogu. U Kragujevcu, kome je samo par godina kasnije sprovedeno u delo, ova interesantna zamisao žele da ovu priču u svakom pogledu podignu na veći nivo. Saznali smo od Vladimira Nikolića, koordinatora Minimaxi Lige u našem gradu. Prva ideja Saveza jeste da se za trenera organizuju licence, dio licence koje obuhvataju rad sa pomenutom decom. Nadamo se da ćemo to uspeti do kraja godine da organizujemo, najkasnije na proleće. Takođe, Savez želi da uvede rede i što se tiče licenciranja igrača i svu decu od 7 do 12 godina želimo da uvedemo u bazu naših podataka gde će imati svoje identifikacione kartice, brojeve i nećemo više kao Savez dozvoliti da se igraju lige koje nisu pod okriljem Fudbalskog saveza, divlje lige, divlji turniri, tome želimo da stavimo na put. Minimaxi Liga, koja se nalazi u zvaničnom programu takmičenja Fudbalskog saveza Srbije, i ove godine startovaće sredinom novembra.